Ultra, najpoznatiji prepaid brand. Ultra priča džaba nakon prve minute. Ultra surfa za one koji vole da surfaju. Ultra lako za prepoznati, ultra lako za opisati. Super ultrastična ponuda. BH Telekom, dajemo više. U emisiji Crno i bijelo donosimo. Rudari rudnika Krika od sutra će moći ovjeriti zdravstvene knjižice na mjesec dana. Odgođena rasprava u predmetu Ilija Jurišić. U prvih 8 mjeseci u Tuzlanskom kantonu od tuberkuloze život izgubilo 13 osoba. I ove godine provedba akcije Kurban 2015-1436. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Sad ti. Ultra, najpoznatiji prepaid brand. Ultra priča džaba nakon prve minute. Ultra surfa za one koji vole da surfaju. Kad su ti to sve vidio? Ultra lako za prepoznati. Ultra lako za opisati. Super ultrastična ponuda. Ma ti si ultrastična. BH Telekom. Dajemo više. Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Rudari rudnika Krika od sutra će moći ovjeriti zdravstvene knjižice na mjesec dana. Direktorica Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona Almira Hurić tvrdi da je više puta bila izigrana usmenim dogovorima s menadžmentom rudnika Krika, stoga se ovaj put čekalo na uplatu novca na račun. Novac je na računu od danas poslje podne, čime je radnicima osiguranje umanjeno za jedan dan. Inače, dugovanja rudnika Krika za zdravstveno osiguranje su više milijunska. 900.000 konvertibilnih maraka je tranša koju je Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona očekivao na svom računu od zavisnog društva rudnika Kreka. Ova cifra obećana je na sastanku predstavnika rudnika Kreke sa direktoricom Zavoda Almirom Hurić i predstavnikom Elektroprivrede, koji se nakon višemjesečne tvrdnje da je Kreka sama odgovorna za svoje poslovanje pojavio kao garant uplate. Ovaj iznos pokriva nešto više od mjesec dana troškova zdravstvenog osiguranja za oko 2.900 na radnika rudnika Kreka. Vjerujte, mi smo toliko puta izigrani kroz te usmene dogovore sa Krekom da bez konkretne uplate ne želimo više ni razgovarati. Danas u poslijepodnevnim satima novac je uplaćen na račun zavoda, a od trenutka uplate teče period za koji radnici Kreke imaju uplaćeno osiguranje. Taj datum ističe 22. oktobra. Krekina dugovanja prema zavodu samo za ovu godinu iznose nešto više od 8 milijuna konvertibilnih maraka, a zadnja puna uplata bila je za januar 2014. godine. Ako se nekom na platnoj listi iskaže da ima obračunati doprinos iz plaće koji podrazumijeva da to plaća sam zaposlenik, onda moramo malo razmisliti šta se dešava sa tih sredstava. Moram kazati da je u toku dana po svim informacijama sa terena moglo to proizvesti i negativne posljedice i negativna dešavanja u samom zavisnom društvu rudnici uglja Krika u Tuzlu, kome je svakako aktuelna problematika jako složena i zahtjevna. Negativne posljedice o kojima govori Husić je štrajk na koji su bili spremni rudari ukoliko im doprinosi ne budu uplaćeni. Iz tog razloga i sam sastanak organizovan u zadnjem momentu, kako situacija ne bi eskalirala. No sve ovo je samo kupovina vremena, bez dugoročne strategije za rješavanje problema. Za to vrijeme dugovanja sve više rastu. Po zakonu o financijskoj konsolidaciji za koje je sklopljen sporazum da se izmiruju od 2018. godine, ta dugovanja su oko 32 milijuna maraka. Nažalost, ovakva ozbiljnost, jel, kakva se pokazala u zadnju godinu i po dvije, ne daje nam neku nadu da će se ozbiljno pristupiti daljem rješavanju tih problema. Radnici tvornice i transportnih uređaja Tuzla, nakon što su održali proteste pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona, razgovarali su i sa predsjednikom Skupštine Tuzlanskog kantona. Dogovoreno je da se za naredne korake sačeka 12. oktobar, jer će tek tada predstečajni upravnik imati kompletnu sliku stanja u ovoj firmi. Nakon toga bi predstavnici zakonodavne vlasti Tuzlanskog kantona trebali održati sastanak s predstavnicima sindikata TTU-a i odlučiti šta dalje. Međutim, kako najavljuju iz sindikata, proteste pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona nastavit će opet u ponedjeljak, jer se vlada oglušila na njihov zahtjev
za dodjelu socijalnih paketa radnicima koji već 8 mjeseci nisu dobili plaću. Po prvi put u historiji Bosne i Hercegovine, svi članovi jedne partije imali su pravo da glasaju na izborima za novog predsjednika Socijaldemokratske partije. Predsjednika su birali glasači u 94 organizacije SDP-a širom Bosne i Hercegovine, a ubjedljivu pobjedu odnio je Nermin Nikšić, novi, stari predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine. Nermin Nikšić pobijedio je u utrci za predsjednika Socijaldemokratske partije osvojivši 64% glasova članova i članica SDP-a Bosne i Hercegovine. Kako je saopćeno na konferenciji za medije, do sada je obrađeno 19.568 od oko 20.000 glasova. Nikšić je istakao kako njegova pobjeda znači jačanje jedinstva u SDP-u Bosne i Hercegovine. Svi možemo dati doprinos tamo u čemu smo najbolji, jer samo tako možemo govoriti o jedinstvenoj porodici, možemo govoriti o jakom SDP-u, možemo govoriti o tome da će SDP biti stožer oko koga ćemo u narednom periodu okupljati ljevicu na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Saša Magazinović ispred Centralne izborne komisije SDP-a BiH kazao je da je izlaznost na unutarstranačke izbore bila velika, te da je učešće u izborima uzelo 75% članova. Magazinović je kazao kako do sada nije bilo žalbi na tok izbornog procesa. Predsjednika su birali glasači u 94 organizacije SDP-a širom Bosne i Hercegovine. Pozivam sve članove SDP-a da u ovom narednom periodu pred nama svojim aktivnim djelovanjem kroz organe partije, kroz organe u Socijaldemokratskoj partiji daju svoj doprinos za dalje jačanje SDP-a i što je moguće efikasni rad tih organa, čime ćemo stvoriti pretpostavke za efikasan rad države Bosne i Hercegovine i za jačanje države. Drugoplasirani kandidat je Jasmin Imamović, koji je uspio osvojiti 4689 glasova, odnosno 24%. Odmah iza Imamovića nalazi se Miro Lazović, koji je osvojio 1243 glasa, Emir Đikić, koji je dobio 586 glasova, te Svetozar Pudarić, koji je osvojio 392 glasa. Rasprava pred Apelacionim sudom u Beogradu u predmetu Ilija Jurišić, koja je bila zakazana za srijedu, odgođena je zbog zdravstvenog stanja u kome se Jurišić nalazi. Prethodnih dana imao je povredu, nalazi se na bolničkom liječenju, a njegovo stanje je trenutno stabilno. Inače, odluku o otvaranju rasprave Apelacioni sud u Beogradu donio je 2. aprila, kada je raspravljao po žalbi advokata Ilije Jurišića na prvostepenu odluku Višeg suda u Beogradu. Naime, Viši sud je u ponovljenom postupku, ne osvrćući se na stavove apelacionog vijeća, koji je jednom već poništio prvostepenu presudu i ukinuo pritvor, Jurišiću ponovo izrekao kaznu od 12 godina zatvora. Tuberkuloza kao opaka, ali na sreću izlječiva bolest, poznata je vijekovima, a do danas nije iskorijenjena. Iako se, zahvaljujući edukaciji ljekara i tehnološkim dostignućima, u Tuzlanskom kantonu bilježi smanjenje broja oboljelih od ove bolesti, podaci o smrtnim slučajevima su zabrinjavajući. Sedmicom borbe protiv tuberkuloze još jednom se podsjetilo na rasprostranjenost i opasnost ovog oboljenja. Od tuberkuloze kao jedne od najraširenijih i najozbiljnijih zaraznih bolesti u prvih 8 mjeseci ove godine na području Tuzlanskog kantona život je izgubilo 13 pacijenata, što je znatno veći broj u odnosu na prethodnu godinu, kada je umrlo naših 7 sugrađana. Ipak, kada je riječ o novo oboljelim pacijentima, u posljednje vrijeme dolazi do smanjenja broja. Za 2014. godinu taj broj je bio 45 na 100.000 stanovnika, što je do sad najniža incidenca od postojanja, odnosno otvaranja ove klinike za plućne bolesti. Liječenje u ovoj klinici traje oko 2 mjeseca, a može biti i kraće, odnosno duže u zavisnosti od težine bolesti. A niti jedan pacijent se ne šalje u porodičnu medicinu sve dok postoji najmanji rizik zaraze. Najčešći oblik je tuberkuloza pluća, ali postoje i mnogi drugi oblici, pa je tako u klinici za plućne bolesti zabilježeno i do 30% drugih oblika tuberkuloze. Dr. Dedić podsjeća da se bolest prenosi uglavnom kašljem i kihanjem. Osnovni simptomi su kašalj, često iskašljavanje krvi, teško disanje, gušenje, opšta slabost, malasalost, gubitak apetita i tjelesne težine, pa otud stari naziv za tuberkulozu sušica, odnosno propadanje.
Ove godine u klinici za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla napravljen je izolacioni blok za pacijente oboljele od najtežih oblika tuberkuloze. Zapravo radi se o bolesti koja je u potpunosti izlječiva pravovremenim liječenjem, što pokazuju i podaci klinike u Tuzli. Zabilježen je mnogo manji broj bolesnika za prvih 8 mjeseci ove godine nego u prethodnom periodu, no ono što je neophodno je potpuna saradnja pacijenta. Aktivno tražimo druge oboljele, znači članove porodice, odnosno osobe iz kontakta. Obilježavanje sedmice borbe protiv tuberkuloze samo je jedan od načina podizanja svijesti o rasprostranjenosti ove bolesti, o načinu prevencije i ranog djelovanja s ciljem potpunog izlječenja. Ljekari klinike za plućne bolesti svake godine brojnim aktivnostima obilježavaju ove datume, a akcenat se prvenstveno stavlja na edukaciju ljekara i članova porodica oboljelih. Također i mladi Crvenog križa grada Tuzla vršili su distribuciju doplatnih markica u povodu obilježavanja sedmice borbe protiv tuberkuloze. Humanitarna organizacija Merhamet Bosne i Hercegovine i ove godine provodi akciju Kurban 2015-1436. Cilj je, kao i do sada, pomoći ugroženom stanovništvu, korisnicima javnih kuhinja, među kojima je i kuhinja u Tuzli, a primaju se i donacije iz Australije za pomoć osobama u kriznim područjima. U okviru akcije Bosanski kurban, humanitarna organizacija Merhamet Bosne i Hercegovine nabavlja domaće kurbane od poljoprivrednih proizvođača i povratnika. Na taj način obezbjeđuje se meso za javne kuhinje Merhameta, među kojima je i ona u Tuzli. Također ovo je i način pružanja pomoći poljoprivrednim proizvođačima, povratnicima, nezaposlenim demobilisanim borcima i sl. U organizaciji sa Merhametom Australije primaju se i donacije za nabavku kurbana iz ove zemlje, a mjesto je namijenjeno stanovništvu u kriznim područjima. Prošle i ove godine kurbansko mjesto namijenjeno je izbjeglicama iz Sirije koji su utočište našli u Republici Turskoj. Kako bismo na ovaj način dali, znači, svoje učešće da se izbjeglicama obezbijedi što kvalitetniji obrok. Prošle godine u izbjegličke kampove u Turskoj je bila dopremljena 121 tona kurbanskog mesa. S druge strane, akcija Kurban, namijenjena ugroženim građanima Bosne i Hercegovine, traje do 23. septembra ove godine. A iz Tuzlanskog Merhameta ističu da je već evidentan veliki broj onih koji na ovaj način žele izvršiti vjersku dužnost. I kurban je veoma značajan za rad narodne kuhinje jer se za cijelu godinu dana obezbijede dovoljne količine kurbanskog mesa kako bismo imali što kvalitetniji obrok za naše korisnike. Očekuje se da će u narodnu kuhinju u Tuzli biti isporučeno između 50 i 60 tona kurbanskog mesa. Također, pored kurbanskog mesa, Merhamet naše zemlje svakodnevno provodi aktivnosti s ciljem pomoći izbjeglicama iz Sirije i drugih zemalja koje se nalaze na granicama susjednih zemalja. S obzirom da se očekuje ovaj izbjeglički talas da će krenuti prema Bosni i Hercegovini, mi pratimo situaciju, snimamo situaciju i ukoliko se to desi, naravno da ćemo i ovdje djelovati. Adžović dodaje da je Merhamet već spreman distribuirati između 500 i 1000 obroka, ukoliko izbjeglice stignu i u našu zemlju. Vrijednim donacijama društveno odgovornih kompanija u Tuzlanskom kantonu, svakodnevnica i život brojnih porodica koje žive na rubu egzistencije dobija nadu za bolje sutra. Porodica Antunović ponovo će imati uslove za obezbjeđenje osnovne egzistencije, zahvaljujući građevinskoj kompaniji Tehnograd Company iz Tuzle. Ivo Antunović, mještanin je Donjih Dubrava, kroz čije dvorište prolazi rudnička traka za ugalj. S jedne strane trake je Ivina kuća i kuća njegovog sina Marinka, a sa druge i njihova štala. Mnogo puta upravo Ivo i njegova supruga Ivka tjerali su lopove koji su sa trake krali ugalj, da bi im se prije mjesec i po dana jedan od kradljivaca osvetio zapalivši štalu, koja je u potpunosti izgorila baš kao i stoka koja se nalazila u njoj. Moja mi je štala značila život. Sad mi je ukinut, evo 2 mjeseca, nemam penzije, nemam ništa nemam. Eto, hajde opet nekako životarim. A to je moj ljep bio koji su oni meni uništili.
Ivkine i Ivine vapaje čuo je Hamza Šarić, direktor tuzlanske kompanije Tehnograd Company, koji je odlučio pomoći ovoj porodici. U saradnji sa Konzulatom Republike Hrvatske i konzulom prvog reda Davorom Zujom, danas je pred početak radova obišao porodicu Antunovića u Donjim Dubravama. Antunovići pak nisu krili sreću zbog ovog humanog čina. To će nas znači previše, jer ja kako sam rasto mali, ta štala je gore bila. Znači, u njoj smo non stop držali neka goveda, imao sam ja svoja, mati moja svoja. Znači, zajedno smo se bavili tim cijeli život, da vam pravo iskreno kažem. Imamo zemlju svoju, ovo ono. I tim smo se bavili, ničim drugim. Ja naravno nisam nikad radio. Tehnograd Company je donio odluku da ovoj porodici obnovi kompletan objekat štale u kojoj je bila stoka, kao i prateće objekte. Cijela investicija koštat će 15.000 konvertibilnih maraka, a kako tvrdi prvi čovjek Tehnograd Companya, završetak radova očekuje najkasnije za 15 do 20 dana. Istrajan je u želje da obezbijedi Antunovićima jedini izvor primanja pored Ivine minimalne penzije. Želimo posebno danas ovdje inicirati sve one koji mogu pomoći da se uključe u akcije. Svi mi možemo malo više pomoći, dati od sebe, umanjiti sebi da bi mogli prepoznati i da prepoznamo ovakve slučajeve kao što je Ivo. Ovaj humani gest samo je jedan u nizu koje čini jedna od društveno odgovornih firmi s područja Tuzlanskog kantona. Tehnograd Company je lider u građevinarstvu, ali i humanim gestama koje uz malo odricanja i s pružanjem svesrdne pomoći pojedincima koje teška ekonomska situacija najviše pogađa, vraća nadu u bolje sutra. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za danas. Snimak emisije Crno i bijelo možete pogledati na našem web portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Hvala vam na pažnju. Ostanite i dalje uz program Televizije Slon.